Svakog 15. februara u svijetu se obilježava Dan djece obolele od raka, a Nacionalno udruženje roditelja djece obolele od raka, NURDOR, tradicionalno će organizirati skupove na trgovima, glavnim ulicama i šetalištima u više od 30 gradova širom Srbije. U Novom Pazaru centralna manifestacija biće organizirana na gradskom šetalištu od 12 do 14 časova. Usled nestašice helijuma koji je neophodan u medicinske svrhe, ove godine neće biti pušteni zeleni baloni podrške. Tačno u 13 časova pod sloganom Zagrli snažno, mladi izlečeni od raka i njihovi roditelji simbolično će poslati jedno srce. I svi zajedno mnogo zagrljaja podrške za sve mališane koji se liječe od raka, kaže se u saopćenju. NURDOR godinama uz pomoć prijatelja i donatora radi na tome da sektor pedijatrijske onkologije u Srbiji bude unapređen i nalik onima u razvijenim zemljama Evropske unije. Tokom 16 godina rada uložena su značajna sredstva u opremljene hemato-onkoloških odjeljenja u cijeloj zemlji i u modernu medicinsku opremu. Pored toga, ono što također godinama pokušavaju da unaprede jeste odnos društvene zajednice i javnosti prema problemima sa kojima se susreću djeca obolela od raka i njihove porodice. U protekloj godini NURDOR je značajno radio na ovom pitanju, posebno kroz kampanju Pruži korak, u kojoj je učestvovalo više od 560.000 ljudi i preko 60 donatora. Obezbeđeno je pola miliona evra za novu roditeljsku kuću u Beogradu.